Prvi projekat Apolona i odmah nagrada. I to publike, što je najdraže, kažu producenti. Film Đenga čudna igra, debitantsko je ostvarenje Nikole Končarevića sa mladom ekipom glumaca sa Novosadske akademije, sniman u Novom Sadu, gde je u okviru Ravno selo film festivala imao i svoju svetsku premijeru. Imali smo veliku tremu. Međutim, desila se ono o čemu smo maštali, desila se ljubav na prvi pogled između publike i ovoga filma i dobili smo ono što nas je jako obradovalo, nagradu publike. I to nas hrabri pred jesenju distribuciju ovoga filma, kada će ga vidjeti mnogo širi auditorij. U nagrađenom filmu Đenga čudna igra sve se okreće oko studentske ljubavi. Ekipa kaže da je bilo zadovoljstvo raditi na njemu. Bilo je zabavno, pogotovo što smo imali prilično kratak vremenski period da to sve uradimo, ali cela ekipa filmska, svi su bili stvarno na nivou ljudi, radili su svoj posao profesionalno, tako da smo uspeli sve da uradimo i eto, nagrada. A prvenac pokazuje i da nije bilo boljeg početka ambicioznog projekta snimanja 52 ostvarenja Apolon Medije. Imamo jedan veoma ambiciozan projekat, veliki broj domaćih filmova koji planiramo da proizvedemo u ovoj i u sledećoj godini, koje naravno možete posle videti i na Apolonovoj platformi. Nagrada za Đengu još je vrednija ako se zna da je peti festival, čiji je osnivač Lazar Ristovski, imao do sada najjaču konkurenciju od 8 filmova u glavnoj selekciji, i to 4 domaća i 4 strana. Mogu reći da je ovo do sada bio najambiciozniji i čini mi se najbolje organizovan festival. Imali smo divne koncerte i u Ravnom selu i sutradan u Novom Sadu. Ja kao selektor ove već 3. godine mogu reći da sam ovim izdanjem festivala najzadovoljniji. Inače, Grand Prix festivala u Ravnom selu osvojio je domaći film Zlatni dečko, a glavni glumac Denis Murić i nagradu za najbolju mušku ulogu. Najbolja režija dodeljena je francuskom autoru Manuelu Šapiri za film Hronika nasilja. Ravno selo, Miljan Vitomirović, televizija Pink.